أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jazakumullah. Sadat Biti Yadna Ilahiyya. Tes. Tes. Te postina sar so postinge o peygamber Allah eskere Mubarek olmasek Ramazani Te postina mensare bailani Te postina sar so postinge o peygamber Allah eskere La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah Akabama seksinka bellamen Taro haramiyet etsidamen Akabama seksinka bellamen Taro haramiyet etsidamen Pose papiyate kera Allah eskemane deva Akabama seksika bellamen Taro haramiyet etsidamen Pose papiyate kera Allah eskemane deva La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah Ramazani bereketi Allah mukle Kur'ani Koma soy baro rahmeti başahari Ramazani bereketi Allah mukle Kur'ani Koma soy baro rahmeti başahari
Mubarekom Ramazani O rahmeti te delamen Allah O rahmeti te delamen Allah Mubarekom Ramazani أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا. I treba da spominamo svog gospodara na neko mjesto, prirodno mjesto, lijepo mjesto i tako da ispunimo ove riječi od naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam kada je on nama rekao: ako nemate mjesto za obožavanje, ako nemate džamija, onda ne brinite. Allah tako činio za mog umata da on napravio sela zemlja kao džamija. Onda bilo gdje vi budete, gdje vi nalazite i hoćete da spomenate Allah, onda ne morate da tražite gdje je sada džamija, ja sam ovdje stranac, ja ne znam, ali mogućnost, isto je mogućnost je da negdje nema džamija. Onda poslanik kaže: Allah napravio sela zemlja džamija za mog sledbenika i bilo gdje dolazi taj vrijeme, vi možete tamo obožavati, vi možete tamo spomenati Allah. I zato mi kao sledbenik Muhammed sallallahu alaihi wasallam i mi danas spomenamo njegov gospodara i naš gospodara na ovo prirodno mjesto i pogotovo kada sutra počine taj blag mjesec, naš dragi mjesec Ramazan, i na ovo mjesec muslimani koji obično spavaju cijele godine, koji ne dolazi u džamija, koji ne obavljaju namaz, i kada dolazi mjesec Ramazan onda oni ostanu i onda oni krenu prema Boga, obožavaju Allaha. I zato Allah kaže: o vjernici, ja ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyamu, vama je Allah propisao post za vas i ne mislite ova dužnost je samo radi vas. I rekao: ovo je Allah isto je pisao prethodni umata. Zato nema ni jedan vjera koja ne priča za posta i svaki vjera ima na razni forme taj post, ali Islam je završena vjera i post u Islam se nalazi kao najbolji način. Neki nacije oni posti, oni ne jedu meso, ne jedu kuhana hrana, ili može da oni piju sok ili da jedu nešto lagano ili nešto drugo. Ali Islam kada je tvrdio da ovo je završena vjera, i onda tako Allah napravio nas da mi više žrtvovamo radi Allah. I zato na kraju ovo ajet Allah kaže: šta je razlog za posta? La'allakum tattaqun. Tattaqun to znači da vi postanete bogobojaznosti, vi treba da bojite od Allaha. Ali taj strah nije kao da neko boji da neće da približava, a ovo strah je zbog poštovanja, zato što naš gospodar je toliko visoki i veliki da mi ako bojimo od njega, to je zbog poštovanja. Naprimjer, ovo djece nekad zbog poštovanja svoje roditelji ne radi neka takva djela,
Ali tatakun isto to znači da vi čuvate sebe. I ovo naučnici, oni su pokazali kada čovjek posti, ovo je puno dobro za njegov zdravlje. U Izrael oni su istražili i njihova namjera bila da oni nađu neka grešaka kod muslimana i kada oni su istražili za post, oni su našli ovo je puno zdravlje, ovo je puno dobro za zdravlje od čovjeka. Zato oni koji imaju mogućnost, oni treba da se posti. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, post nije samo toliko da čovjek ostane gladan od jutros do naveče, nego post to znači da mi pravimo neki odnos sa Bogom i mi krenemo prema njegovom putu i mi treba da postanemo bolji čovjek. I isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada postane mjesec Ramazan, sve vrata džennata se otvara i sve vrata džahannama se zatvora i šetan bude vezane u lancima. Šta to znači? Ali obično mi vidimo da ljudi isto greši i da ljudi isto radi neka loša dijela koje su radi na obični danima. I Ramazan ne donesi nikakva promjena radi njih. Ali ovo što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, to znači oni vjernici koji uđu u mjesec Ramazan, koje druži sa mjesec Ramazan, njihove šetan budu vezane u lancima. Šetan nije neka takva stvar, kao na primjer ako je jedan čuko, neki pas i mi povezamo taj pas da ne laje, da ne pravi problem, nego šetan je takav stvar koja se nalazi unutra čovjeka. Ako čovjek ima neki loše mišljenja, ako čovjek planira nešto loše, onda taj mišljenja je od šetan. To znači Allah tako stvorio čovjeka, a unutra njega se nalazi dva sile. Jedna sila je za dobro dijela i jedna sila je za loša dijela. I dobra dijela ovo se dolazi od Malik. Na primjer, čovjek sjedi kod kuće, on čuje azan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah je najveći, Allah je najveći. Onda on misli, sada družim sa porodicom, sada gledam utakmica, sada nešto radim, ali sada sam čuo ovo glas, ovo moja društvo nije najveća, moja porodica nije najveća, nego Allah je najveći. Onda on kaže, ja idem u džamija, ja ću sada obavljati namaz. I ovo dijela dolazi od Malik. I kada čovjek bude poslušan za Malik, onda Malik njemu dadne još neki takvi stvari. Onda možda sljedeći put on će reći, vidiš ti dobro živiš, ti imaš dosta novaca, tvoj komšija je sromašan i treba da njega pomažeš. I ovo mišljenje isto dolazi od Malik. I jedan vjernik, on treba da čim dobija takva neka poruka, on treba da odmah to radi. Zato što ako ne bi radili, onda taj Malik će reći, ovo nije moje mjesto za moje društvo. Ali ako radi to je dobro dijela, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, taj Malik prenesi prema ostalim malecima i kaže, taj čovjek je dobar čovjek, i onda ostali maleci isto moli za njih. Zato časni Kur'an kaže, Malik isto moli za vjernik da Allah njih oprosti. I isto na druge strane, ako čovjek on bude poslušan za šetan, na primjer šetan kaže hajde da piješ, on uzmi ili kupi ili pije. Ako šetan kaže hajde da kradeš nešto, on krene. Ovo mišljenja dolazi od šetana. Ali ako čovjek bori protiv šetana, on može da pobjedi. Na primjer, može se, ovo nije neka velika problem, da čovjek prima neki razni vrste mišljenja, ali problem je o tome ako mi budemo poslušni od ovo šetana. Ali ako odbijamo, onda to znači polako šetan misli ovo nije moje mjesto, ovo nije moje društvo,
on će vas napustiti. I zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom, on rekao svakom čovjeku šetan teči kako krv teči. Onda sledbenici oni su pitali, o Božje poslaniče, da li isto je kod vas takvo slučaje? I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jeste, ali moj šetan je sada postao musliman. Musliman šta znači? Mir i pokornost. I to znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, moj šetan sada ne može da mene vodi prema ovo grije. Moj šetan je sada smiran. On već zna da je on dobio poraz od mene i onda on sada više ne dolazi prema meni. I zato dok mi živimo, ovo je jedna borba. U mjesec Ramazan bude tako ovo okolnost da mi možemo lagano da pobjedimo protiv šetana. I zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, šetan bude povezani u lancama. I ako mi krenemo prema Boga, i onda naš šetan će biti vezana. Ali ako ne krenemo, onda on će biti isto otvoren kako obični danima. Dosta muslimani, oni misli da, alhamdulillah, mi smo muslimani, ali šta se tiče namaz, šta se tiče post, šta se tiče učenja časni Kur'an, ovo nije nešto toliko bitno. Ali treba da vama bude jasno, Islam je naša vjera koja zahtjeva potpuno promjena u nama. Da mi treba da držimo oba pravaca, jedan pravac prema naš gospodar i jedan pravac prema čovječanstvu. Jedan musliman, on treba da drži oba pravaca, da obožava Boga, da obavlja namaz i daje zekat i sada kada dolazi mjesec Ramazan da on posti. I drugi pravac je on treba da pomaže čovječanstvo, da on ne pravi neki nered i nemir. Ovo je kao suština naša vjera. Ali ako mi vidimo negdje muslimani koji nosi ime muslimani i radi neka loša dijela, ako oni ubijaju nekoga u ime Boga, to znači oni su puno daleko od Islama. Islam sam znači mir. I zato na ovo mjesec Ramazan treba da mi uđemo kako treba da se uđemo. Na primjer, kako mi kada idemo na nekom društvu i imamo negdje neki susret, čovjek dobro obuči, se prema da stavi parfum, da dobro obuči i onda ide. I mjesec Ramazan je kao susret sa Bogom. I za ovo mjesec mi treba da uđemo kao ispravni vjernici. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čovjek posti i ako neko svađa sa njega, i on treba da samo kaže ja postim. To treba da bude njegov odgovor. Ako čovjek posti i svađa i psuje, to znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže od jutros do veče ovo on samo drži gladan i kao to je kazna. Nema nikakva nagrada. I zato kada mi postimo, onda treba da potpuno promijenimo sebe i da ne psujemo, da ne svađamo. I ako neko svađa, jedan postač, njegov odgovor samo treba da bude ja postim. To znači kada se mi postimo, mi ne jedemo, ne pijemo i ovo je post. I isto je taj post za svađanje, isto je taj post za psujenje. Uopće jedan vjernik ne treba da se psuje. Zato ovo je naša borba protiv šetana. Mi nemamo toliko visoko vrline kako je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao. Mi smo slabi. Mi možemo da pogrešimo. Ali opet treba da mi ispravimo svoj pravac. Danas su došli neki gosti ovdje, nisu znali pravi pravac, pogrešili su, okrenili su, opet pogrešili su, opet krenili su i na kraju oni su stigli. I jedan vjernik treba da bude tako. Ako on pogreši, to ne znači da sada on ide na stran put za uvijek. Nego on treba da pokušava
da ispravi svoj pravac. I inša Allah, sa Božjim pomoć, on može da ispravi svoj pravac prema Boga, da uspije. I vjera nije samo za toliko da kada neko umre, onda mi hoćemo da učimo dženaza, onda vi pozovite hođa da on uči Jasin i vi zovete neko da pravite hatma za mrtvi i takvi stvari nema mjesto u islamu. Islam nije za mrtvi ljudi. Islam je za živi ljudi. I dok mi smo živi, dok smo zdravi, mi smo dužni da činimo te stvari. Časni Kur'an kaže Hudal lil mutakin. Ova knjiga je upustva za ovi bogobojaznici. I časni Kur'an ne kaže da ovo je upustva za mrtvi ljudi. Zato nema nikakvi korist ako mi učimo Kur'an za mrtvi ljudi. Imamo korist ako mi učimo za sebe. I naravno, ako ste vaši roditelji, oni vas uputili i poslije smrt, oni će dobiti sevap. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao, kada vi dijelite sadaka, to isto stigne za mrtvi. Ljudi ne koristi ovi putovi što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem islam nama uputio i samo pravi neki kao skraćeni putovi od sebe. I zato islam voli da mi postanemo potpuno muslimani i ovo mjesec Ramazan je došao da nama pomaže za taj stvar. I zato oni koji znaju čitati časni Kur'an, oni treba da čitaju na arapskom jeziku. I poslanik kaže, ako čitate jedna slova, dobit ćete 10 sevapa. I ako ne znate arapski jezik, neka pročitate prevod. I ako opet niste na ovo slučaj, onda možete da slušajte. Sada svaki čovjek ima mobitel i ima aplikacije i može se da tamo dobite, da makar slušate časni Kur'an i ovo je puno blagoslov. Naš džemat, Ahmadija muslimanski džemat, bori za islam u širom svijetu. Mi hoćemo da ovo čovječanstvo što ide dalje od svog gospodara, mi hoćemo da povezamo ovi čovječanstvo. Imam Mahdi alejhi selam rekao, Allah mene poslao da otklonim ovo jaz što sada se nalazi među čovjek i među gospodara. Naš džemat kada je počeo bio puno siromašan. Sada ovi koji živi u Peščevo, Berovo ili bilo ovi gradovi ili selo, oni imaju više sredstava nego ovi sredstava što je naši Ahmadi oni su imali tada u Indiji ili u Pakistanu. Oni su bili spremni, oni su bili sigurni. Ovo je naš dužnost da mi treba da prenesemo poruka Islama, poruka časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema cijeli svijet. Oni su znali, oni su siromašni, oni nemaju bogatstva, ali oni su isto znali da Allah stoji na njihove strani i on će njih pomagati. Ovi drugi muslimani, oni su počeli da pošali svoje misionari ili hođe vani poslije drugog svjetskog rata i pogotovo kada ovi Arapi oni su imali nafta i tako imali ogromno bogatstva. Tada oni su počeli da pošali. Ali prije drugog svjetskog rata bilo gdje u svijetu, ako vi čitate neki stari novine, vi ćete saznati da Ahmadi misionari, Ahmadi imami, oni su bili u Njemačkoj, oni su bili u Engleskoj, oni su bili u Afrika, oni su bili u Americi. Svugdje oni su otišli da širi ovo poruka od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem i alhamdulillah oni su uspjeli. I sada džemat ima preko 16.000 džamija u širom svijetu. Ali ovo početak bio tako, ali sada poslije kada mi krenemo na Božji put, onda dolazi pomoć od Allah. Zato nemoj da mislite da vi ste siromašni ljudi. Nemojte da mislite da ostali ljudi su bolji od vas, ali bogati od vas. Vi ste bogati ako vi vidite unutra sebe.
časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, bogatstva je taj bogatstva što čovjek ima unutra. Ako su naše duše bogatstve, onda mi smo bogati ljudi. Mi imamo islam, mi imamo časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ovo je najveća bogatstva što može se nalazi u širom svijetu. Inače, ovo bogatstva što ljudi imaju kao novac ili pare, to danas ima, sutra nema. I čovjek ne može nikad bude sit. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ako Allah nekome podari jedna dolina ovo zlato, on će želiti još druga. I rekao, ovo prašina od groblje samo začepi njegov usta. To znači, toliko je čovjek voli ovo bogatstvo. A muslimani, oni imaju tako vjerovanje da Isa će doći na zadnji doba, on će podijeliti bogatstva, a ljudi neće da uzeti. Ali ovo oni nisu shvatili. Božje poslanici kada dolazi, oni podijeli duhovno bogatstvo. Zato časni Kur'an kaže, va iza an'amna alal insani araza va nabe janibi. Kada Allah čovjekom podari svoj blagodat, svoje bogatstvo, on okrene i pokaže kao svoje leđa. I Allahova bogatstva, Allahova blagodat bude Božje poslanici. Duhovno znanje i ljudi to odbijaju. Ali šta se tiče materijalno, neće niko da odbija. I zato na ovo doba Allah poslao Imam Mahdi a.s. poslao običani Mesija da se ujedini svi muslimani i da oni budu mirni ljudi, da oni budu istinski sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zato što naša vjera nama nauči. Časni Kur'an kaže, ako ubite jedna duša, to je isto kao ste ubili čovječanstvo. Toliko Islam voli života. I čak časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, čast od Khana Kaaba, od časne Kaaba je, čast od jedan život je veći nego čast od časni Kaaba. Toliko časni poslanik sallallahu alaihi wasallam dao, to je važnost. Zato mi u Ahmadija džemat, kada smo stigli ovdje isto u Makedonija, mi nemamo neki drugi interes. Mi ne tražimo nešto od vas. Mi tražimo samo da vi postanete muslimani, takvi muslimani kakvi naš poslanik sallallahu alaihi wasallam zahtijevao. I kako je on nama uputio, kako on nama rekao. I zato ovo je jedna reforma među muslimanima, da mi postanemo bolji muslimani. Neka Allah tako čini, da Allah otvori naše putovi, neka Allah otvori vaše srce, da vi shvatite ovo poruka i ne mislite da ovo je poruka protiv Islama ili protiv država ili protiv bilo koga. Naš moto je ljubav svakome, mržnja ni za kog. I mi sledimo časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, kako je on nama uputio, tako je naš ovo poruka, ovo je naš cilj. Neka Allah pomaže nama i vama da postignemo do ovog cilja. Ja se zahvaljujem vas koji ste danas došli i ja sam vas molio nešto vezane ovo mjesec Ramazan i neka ovo mjesec bude takav da ne bude kako ovo uvijek bude, da dođe ovo mjesec Ramazan i prođe, da ne bude nekakva promjena. Ako neko od vas ima neka loša navika, neka on obeća sa sobom i on obeća sa svom gospodarom da on će otkloniti ova loša navika od sebe. Ako neko pije alkohol, on treba da obeća sa Bogom, o moj gospodar, ja sam pogrešio. Eli ako si ti zabranio, ti si mene stvorio i ti si mene zabranio da ne smijemo da pijemo, onda ja neću više piti, ja ću postati takav musliman
kakva musliman časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, i on rekao, onaj koji kupi, onaj koji pije, on koji proizvodi ili proda alkohol, on će dobiti Božje prokletstvo. Da ja ne budem među onima koji dobijaju Božje prokletstvo, nego da ja budem među onima koji dobijaju Božje milost, koji dobijaju Božje oprost, koji dobijaju Božje blagodat na ovom svijetu i na drugom svijetu. Zato časni Kur'an kaže, jedan vjernik on treba da moli Rabbana atena fid dunya hasanatam wa fil akhirati hasanatam wa qina azaban nar. O moj gospodar, ja sam slijep, ja ne znam šta je dobro za mene, šta je loše za mene, zato ja tebe molim od tebe, podari mene šta god je dobro na ovom svijetu i dobro na drugom svijetu i spasi mene od kazne, od vatre, i samo da mi dobimo njegov milost, njegov blagodat i postanimo takvi muslimani koji širi Božju milost, koji postaju simbol Božji milost. Neka Allah vama pomaže, i ako tako mi obećamo sa sobom i onda držimo taj svoje riječ, obično ponekad mi obećamo sa nekim prijateljima za neke stvari i onda ispunimo. Ali kada mi obećamo sa Bogom, onda treba da mi budemo još jači da ispunimo taj obećanje. Ako neko psuje, neka on obeća, ja neću više psujeti. Ako neko laže, neka on obeća sa Bogom da ja više neću lagati. I ako neko ne pravi rodbinske veze, neka on obeća, ja ću praviti rodbinske veze. I onda kada bude ovo završena mjesec Ramazan, i onda na kraju mi slavimo Bajram, i onda Bajram to znači radost, i najveći radost može bude za nas ako mi uspijemo da naš gospodar je zadovoljan sa nama, ako mi uspijemo da naš gospodar on oprostio nas, i mi uspijemo da naša vera nije samo za mrtvi ljudi, da naša vera je za živi ljudi, isto je za mrtvi ljudi, ali više je za živi ljudi. Mrtvi, oni su završili, oni ne može sada radi neka dobro djela ili loša djela. Za njih jedino mi možemo da tražimo Božji oprost, mi jedino možemo da njih pomažemo da ovo dadnemo sadaka i neka oni dobijaju savab. Ali na druge strane mi smo više dužni da pomažemo sebe, mi smo više dužni da spasimo svoje duše, i to mi imamo još taj vrijeme, još Allah nama dao zdravlje, mi možemo da hodamo, mi možemo da idemo prema Boga, mi možemo da idemo prema namaz, mi možemo da držimo taj gladan i da postimo i čitamo časni Kur'an ali slušamo časni Kur'an, i to treba da mi koristimo za ovo period. Neka ovo mjesec Ramazan bude takav mjesec da donesi potpuno promjene u nama, i kada mi prođemo na kraju ovo mjesec, mi postanemo jedna potpuno druga osoba, kao kada mi peremo veš bude puno prljav i puno se smrdi, ali kada stavimo vaš mišine i poslije, onda se dobro miriše, da bude puno mek i ne izgleda neki trag od prljavštine. I naše duše neka bude tako. I kada mi prođemo mjesec Ramazan i mi očistimo sebe, mi očistimo od unutra i sa vani, i kada prođemo mjesec Ramazan, mi izađemo potpuno kao neka druga osoba. Lahako, bez neki griješe, bez neki svađe, bez neki ovakvi stvari koja Allah nama zabranio. Odreknemo ovo sve stvari što je Allah zabranio i držimo taj njegov pravac, i onda inša Allah naš život će biti u džennet. Zato časni Kur'an kaže, oni koji su vernici, za njih Allah obeća 2 dženneta. Jedan džennet je na ovom svijetu i jedan džennet je na drugom svijetu. Ako mi postignemo
na ovom svijetu da pravimo taj džennet i onda na drugom svijetu mi nosimo samo ono što smo zaradili. Ako je neko napravio džennet na ovom svijetu, on će dobiti džennet na drugom svijetu. I ako smo na ovom svijetu ostali slijepi, kako časni Kur'an kaže, وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى. Ako neko ostane slijep na ovom svijetu, ako on ne vidi Božji put, ako on ne vidi Božji način i milost, i onda on će ostaniti slijep na drugom svijetu. On neće dobiti Božju svetlost na drugom svijetu. I zato mi treba da nosimo ovo svetlost sa sobom. I zato i časni Kur'an kaže, ovi vjernici, oni će imati Božju svetlost. Ispred njih, na desne strane, na sve strane, oni neće biti u mraku, oni će biti u svetlost. Ali, moje braćo i sestre, i ta je svetlost mi treba da nosimo odavde. I ako ne nosimo, onda ćemo ostani ćemo slijepi tamo isto, kako Božja riječ kaže. I neka ovo mjesec bude taka, kako je časni Kur'an nama očekuje, kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama rekao. Ja se opet zahvaljujemo za vas, da vi ste strpili i vi ste pažljivo slušali ovo moje govor. I ovo se pokazuje da Allah stvario svakome čovjekom neke vrline. I ovo vrline samo treba da mi još da ispravimo. Kao kada mi posadimo neka drva i tamo pojavi neka trava ili nešto, i kada mi dobro očistimo okolo, onda brzo nikne, brzo se izađe. Na isti način tako je Allah stvorio čovjeka da svaki čovjek ima dobrote i samo treba da mi ovo još ulepšemo ovi svoje dobri stvari i da otklonimo ovo loše stvari, i onda inša Allah naš život će biti dobro na ovom svijetu i također na drugom svijetu, i neka Allah nama pomaže na ovom putu. Jazakumullah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بكر الله تعالى نانا برد بسم لسته رسولي محمدي الله اذكره پیغمبری بکر الله تعالى نانا برد بسم لسته رسولي محمدي الله اذكره پیغمبری رسولی محمدی الله اذكره پیغمبری او اسلام تانو دینی او اسلام تانو amaro spas o islam amesika vela e Allah samote manga o islam tano dini o islam tano amaro spas o islam amesika vela e Allah samote manga o islam amesika vela e Allah samote manga वक़्ते कभी हो ओ इस्लामी ज़ापे हो इमाम महदी आवी हो ओ इस्लामी
Islami zapelo, Imam Mahdi javilo, o Islami živdilo, Imam Mahdi javilo, o Islami živdilo. Magentu mene Allahe, sarte pene dikenale, iako je devlena dikena, optu mente dikela. Magentu mene Allahe, sarte pene dikenale, iako je devlena dikena, optu mente dikela. Iako je devlena dikena, optu mente dikela. Optu men sopakana, darantaro Allahi, emameren nisar, osvem sad muslimanja. Optu men sopakana, darantaro Allahi, emameren nisar, osvem sad Ahmediye, emameren nisar, osvem sad Ahmediye. Nara tekbir! İslami Ahmediyat! İslami Ahmediyat! İslami Ahmediyat! Nara tekbir! Na kraju kao naša tradicija u islam i mi ćemo sada zajednički učit ćemo dua i svaki može da podigne ruke i kada mi ovako učimo dua, najbolji način je prvo da se učimo u Fatihu, poslije salavat na poslanik sallallahu alaihi wasallam i na kraju mi možemo da učimo dua na svom jeziku. Zato što za Allah nema ni jedan strani jezik i svaki jezik on razumi i zato najbolje je taj način. Hajde da učimo dua. Amin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.